nema tu lista više. Ne. Nešto. Mi smo tek došli, vidi sa Peđom, oni su bili ovdje. Sa Pejom. Vidi sa Peđom. Luz, Zurgo, from Andorra, Rio de Janeiro. This is the third call. Luz Zurgo, commissioner, Luz. Čoveče. Ok. Ajče, da gleda borbu s manj za kašnje. Takmičari 0-0, Katarzyna 4-2. Ima jako puno. Sure, gotcha.
two. Two and a half. You get this one and final. Some final. Let's go.